Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Danas je 22. jul 2021. godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić odbacio je danas tvrdnje Veljka Belivuka, koji je objavio krik o navodnim vezama sa njim, negirao da se ikada video s Belivukom i najavio da će se uskoro obratiti naciji da bi izneo dokaze i da bi pokazao ljudima šta se zaista događa. Rekao je da je logično da ubice i koljači kada stigne optužnica i vide dokaze, pokušaju da se politički izvlače iz svega, dobiju političku podršku kao što su je dobili od pojedinih političara. Poslanici Skupštine Srbije nastavili su rad raspravom o više zakonskih predloga, među kojima je i predlog zakona o popisu poljoprivrede. Ministar Branislav Nedimović kaže da će popis poljoprivrede, koji je planiran za drugu polovinu 2023. godine, dati sveobuhvatan prikaz srpske poljoprivrede i gde se nalazi u odnosu na 2013. kao i da će donosiocima odluka u buduće biti lakše, jer će podaci odgovarati realnom vremenu. Popisom će biti obuhvaćena sva porodična poljoprivredna gazdinstva, gazdinstva preduzetnika i pravnih lica, a neće biti obuhvaćena domaćinstva sa sopstvenom poljoprivrednom proizvodnjom koja nije namenjena tržištu, kao i domaćinstva, privredna društva i preduzetnici koji ne obavljaju poljoprivrednu proizvodnju. Prelazimo na vesti u vezi aktuelnog koronavirusa. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar sastao se danas sa direktorom Svetske zdravstvene organizacije za Evropu, doktorom Hansom Klugeom, na marginama samita Svetske zdravstvene organizacije o mentalnom zdravlju u doba pandemije, koji se održava u Atini 22. i 23. jula. Lončar i direktor Svetske zdravstvene organizacije Kluge razgovarali su o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji u Srbiji i regionu, kao i o daljim aktivnostima oko programa vakcinacije. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon kaže za RTS da je već počelo punjenje bolnica, kao i da se povećava broj novozaraženih. Ne možemo dočekati četvorocifrene brojeve sa istim merama koje imamo sada, i to mora svakom da bude jasno, poručuje Kon. Ističe da je etički potpuno neprihvatljivo da zdravstveni radnik ne bude vakcinisan u ovakvoj situaciji. Navodi i da čekanje i premišljanje oko vakcinacije postaje opasno. Blagi porast broja novozaraženih primetan je i na teritoriji opštine Stara Pazova. I dok je proteklih nedelja registrovan jedan slučaj nedeljno, a proteklih dana jedan slučaj dnevno, samo na jučerašnji dan je registrovano 5 novih slučajeva. Od početka epidemije marta 2020. godine do danas zvanično je na teritoriji naše opštine 4580 ljudi bilo zaraženo virusom COVID-19. Saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Na današnji dan pre 54 godine sa radom je počela Radio Vojka, najstarija lokalna radiostanica u Sremu, preteča današnje radio televizije Stara Pazova. Informacija iz lokalne sredine bila je i ostala glavna misija ove medijske kuće, a osnivač i prvi direktor Petar Radivojević, iako nastavnik fizike, prepoznao je koliko je bitno informisanje iz lokalne sredine. Sa Branislavom Bugarinom, prvim novinarem ove kuće, i Živkom Inđićem Toncem napravio je emisionu tehniku, a prve voditeljke su bile Anđelka Mali i Smilja Grujić. Od samog početka emituje se program na srpskom i slovačkom jeziku. Vremenom se ova medijska kuća transformisala u radio Stara Pazova, koja od pre 10 godina emituje i televizijski program i prati trendove, razvoj tehnologije i potrebe auditorijuma, te sadržaje emituje na YouTube kanalu i putem društvenih mreža, kao i na našem sajtu. Medijski biznis je stvar večitog pronalaženja da se preživi. Mi smo 54 godine preživeli i upravo ta činjenica sa jedne strane i pokazatelji da lokalni auditorijum želi svoj lokalni medij daje nam nadu da ćemo preživeti i naredne 54 godine, smatra Miloš Lazić, direktor radio televizije Stara Pazova.
Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je danas da je pomeren rok za prijavljivanje nezaposlenih osoba za pohađanje besplatnih specijalističkih obuka iz oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija i da je novi termin za početak obuke 13. september. Svi zainteresovani nezaposleni koji se nalaze na evidenciji i službe za učešće u ovom programu mogu se prijaviti najkasnije do 1. septembra ove godine, navodi se u saopštenju. Uz pomoć poznatih likova iz bajke, sinoć je počelo dečije kulturno leto u Staropazovačkoj opštini. Platoi u Novim Banovcima i Novoj Pazovi bili su puni znatiželjne dece, ali i roditelja. Ansambl dečijeg pozorišta Hajde obradu i dan iz Beograda mališanima je doneo predstavu u svetu bajki, koju u petak od 18 časova mogu pogledati najmlađi u Vojki, a od 20 časova istog dana veselo pozorište seli se u Staru Pazovu. Pokrovitelji besplatnog pozorišnog programa za decu tokom jula i avgusta su Centar za kulturu Stara Pazova i opština Stara Pazova. Odlična atmosfera u Srpskoj olimpijskoj ekspediciji i najviša očekivanja. Poruka je koju su dan pred otvaranje olimpijskih igara u Tokiju preneli predsednik Olimpijskog komiteta Božidar Maljković, Sonja Vasić, Maja Ognjenović, Filip Filipović i Novak Đoković. Znam da svi od mene očekuju da osvojim zlatnu medalju u Tokiju. Voleo bih i ja. To nije tajna. Sa godinama sam naučio kako da se borim sa pritiskom i upotrebit ću taj recept, rekao je najbolji teniser sveta Novak Đoković na konferenciji za medije Srpskog olimpijskog tima u glavnom gradu Japana. Sutra pretežno sunčano, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti, u planinskim predjelima kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 13 do 18, a najviša od 27 do 29 stepeni. Slično vreme i u Staroj Pazovi i okolini, oblačno uz sunčane intervale i temperaturom do 28 stepeni. Pratili ste vesti na dan kada radio televizija Stara Pazova proslavlja svoj 54. rođendan. Poštovani, hvala što ste uz nas sve ove godine.